Ušene, zlostavljane Naze Bukvić, koja je svoj život skončila sa 7000 drugih nesrba u koncentracionom logoru Luka. Nemoralno je i da je počinio Peljto Mensur zločin, a nije. Nemoralno je da se sudi za taj zločin, a da se ignoriraju koljači 7000 ljudi u logoru Luka i 894 brutalno ubijena civila na Savskom mostu kad je taj most miniran. Javni tužilac Brčko distrikta zna ko je to sve uradio i on jednostavno iz političkih razloga to sve ignorira. Avdić Muhamed je dobio zadatak od politike da osudi Peljto Mensura i iz tih razloga nam nije dao saglasnost da tužilaštvo Brčkog distrikta ima pravo da vodi ovaj postupak, jer zakonodavac je jasan. Tužilaštvo i sud Brčkog distrikta rade i sude po krivičnom zakonu i zakonu o krivičnom postupku Brčkog distrikta. Znači, mora postojati neki drugi pravni akt da oni mogu suditi po krivičnom zakonu SFRJ kao zakonu koji je važio 1992. godine na području Bosne i Hercegovine, odnosno bivše opštine Brčko. Ta pitanja su riješena od strane Ujedinjenih nacija, odnosno Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju, gdje su predmeti dati domaćem pravosuđu i to odlukama kako koji slijedi, jer su svi predmeti ocjenjivani u pravilima rimskog puta koji je predmet za koji su. Ovoga predmeta nema nigdje, ovo je politika u pitanju, ovaj predmet je rođen prošle godine i tako brzo je na scenu stupio da zaista sam ja zabrinut za svakog građana Bosne i Hercegovine koji je preživio minulu agresiju od strane Slobodana Miloševića i kamarile Radovana Karadžića.